Dejan Nikolić. Rezervni igrači 1 Vladimir Savić, 8 Uroš Aleksijević, 9 Slađan Nikodijević, 11 Vladimir Ćirović, 14 Miodrag Milenković, 16 Uroš Vidović i 28 Nikola Rađen. Današnju utakmicu vodiće glavni sudija Stanko Ostračanin iz Kraljeva sa pomoćnicima Milanom Pešovićom i Miloradom Jovanovićem, a četvrti sudija je Marko Ivković. Delegat današnjeg susreta je Miroslav Stojanović. Poštovana publiko, molimo vas da navijate u duhu sportskog i fair play nadmetanja bez upotreba simbola i izraza verske, rasne i nacionalne mržnje. S obzirom da je ovo premijera prvoligaška, molimo jednim aplauzom pozdraviti i poželimo sreću ekipi iz Pirota i iz Kragujevca. Diže, uzmi gre ruke. Uzmi gre ruke.